Četvrti dan od saslušanja u slučaju palih garancija izdatih KAP-u prije više od deceniju, SDT najavljuje da se uskoro može očekivati optužnica u ovom slučaju. 14 osoba sumnjiči se za zloupotrebu službenog položaja, a štetu nanesenu državi nemoguće je naplatiti. Nastupila šteta za državu Crnu Goru u vrijednosti od 127.425.802,04 €. Tužilaštvo i u pogledu drugih činjenica, a kada je u pitanju slučaja KAP-a, utvrđuje odgovornost i eventualno i drugih lica. Tu SDT misli na menadžment CAK-a, bivšeg vlasnika KAP-a, ali ne i na bivše premijere Mila Đukanovića i Igora Lukšića, koji su bili na čelu vlada u vrijeme izdavanja spornih garancija. Upitan hoće li oni biti ispitani i da li je moguće da oni nijesu znali za ono što su radili nadležni u resorima ekonomije i financija, glavni specijalni tužilac ovako odgovara. Mogli ste me pitati da li ću, izvinjenje njene ekscelencije, saslušavati recimo predsjednicu vlade Njemačke ili neke druge države. Ako ne bude u radnjama drugih lica, džabe je priča bilo koga na svijetu dok ja postojim kao glavni specijalni tužilac, a vjerujem i svi ovi tužioci, i to bezrezervno vjerujem. Niko ne može biti optužen zbog toga što bi to voljela neka struktura ili neki pojedinci, ili što postoji negativna percepcija ili konačno pogrešno vjerovanje da može donijeti odluku ili ne može bez nečijeg znanja. SDT je prošlog mjeseca pokrenuo krivični postupak protiv 6 osoba zbog sumnje da su izvršili krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i pranje novca. Saopštili su kako je DŽM još 2016. organizovao kriminalnu grupu koja i danas djeluje na teritoriji Crne Gore, regiona i šire. Oni su povezivali osobe koje imaju značajan novac iz kriminalnih djelatnosti sa klijentima poslovnih banaka širom Evrope koji već imaju novac na računima. Tako je novac iz kriminalnih tokova fizički dostavljan do tih klijenata koji su ga transferisali preko svojih poslovnih računa preko takozvanog SEPA sistema. Na taj način je, tvrde u tužilaštvu, oprano oko 315 miliona eura. Obično je taj procenat iznosio 2-5% od ovih milionskih iznosa koji su se transferisali, a radi se o novcu, znači, koji potiče od kriminalne djelatnosti. U tome su bili tri naša građanina. Među njima je i jedan kojega ja navodno mu se svetim po izjavama ministra pravde. 2%, a to je minimum. Ova grupa je za kriminalnu organizaciju kao takvu, a bojim se i za sebe kad budu dijelili dobit, uzela 5 miliona. Ova kriminalna organizacija bi dala 50-100 miliona mene i ovim tužiocima. Vjerujete li to? Da smo htjeli, kad smo ih imali ove dokaze, rekli, izvolite, ovo je za 100 miliona. Ali mi ne trgujemo. E, zato će oni da nekom drugom, ja se bojim da ne bude neko od ovih ko može da utiče na sudbinu specijalnog državnog tužilaštva. Na pitanje Dražena Živkovića, osnivača portala Borba, ima li novih detalja povodom slučaja CKB u kojoj je otkrivena navodna pronevjera od 3 miliona eura, i uhapšen bivši direktor Mirko Vučinić, glavni specijalni tužilac je odgovorio da je on na čelu istražnog tima u tom slučaju, a u tom kontekstu pomenuo je i potpredsjednika vlade Dritana Abazovića. Postoji za sada osnov sumnje, mislim da je to i osnovana sumnja ići, to da sad kažem, osnov činjenica koje imamo, da su određena lica počinila krivična djela, dakle da su izvršila zloupotrebu ovlašćenju privrede ili neko drugo i da je novi vlasnik oštećen za određena novčana sredstva blizu tome što ste vi pomenuli. Dakle, mi postupamo. A lođo kolega CKB banke ili nešto, ti se bili u kraju? Pa nisam bio jer je još izviđaj. A između ostalog, ovo djelovanje ovoga uvaženog potpredsjednika vlade je i zbog toga što nije, što tamo nešto radim, pa mu se to nije dopalo. E, je li vam sad, evo vidite kako vam čini ime Galija, znam da jedva čekate da to kažem, ali to je istina i red je da je kažem. A istina je, kaže glavni specijalni tužilac, da mu se i aferom stanovi dio skupštinske većine sveti. Dio toj skupštinskoj većini, a nekoliko od tih lica koji kontrolišu i mogu uticati na skupštinsku većinu, nezadovoljna radom glavnog specijalnog tužioca jer su bili procesuirani određenim predmetima,
kao i sve što stoji iza njih do dubljih dijelova dubokih država Srbije i Rusije, žele da su svete glavnom specijalnom tužiocu. Katnić međutim priznaje da je 2019. lično tražio pomoć od 10.000 eura za tužiteljku Miru Samardžić, jer je 2001. dobila stan od 80 kvadrata, a pripadao joj je, kaže, od 120. U zadnje 5 godina postiže vrhunske rezultate. Evo da čujete. A ima pravo jer fale one 20, znate, kvadrata, koji god dobio, više nomu pripada, da plati. Plati po punoj cijeni. Da snosi moralnu, etičku i svaku drugu odgovornost. Ja nisam. Vidite, ni centa jednoga dobio za ovih 6 godina. Prije sam dobio 40.000 koje sam platio i vratio po pravilima. Katnić tvrdi da je svaki postupak dodjele pomoći tužiocima za stambena pitanja bio zakonit.